U okviru projekta Prekogranična inicijativa za zaštitu životne sredine, komunalnom preduzeću iz Nikšića donirano je specijalno vozilo za odvoz otpada. Projekat ima za cilj poboljšanje kvaliteta života građana, unapređenje zaštite životne sredine i smanjenje zagađenja u Nikšiću i Trebinju. Projekat finansira Evropska unija u okviru IPA programa prekogranične saradnje, a realizuje ga Force Montenegro u partnerstvu sa gradom Trebinje i komunalnim preduzećem iz Nikšića. Mi smatramo da će ovom donacijom komunalno preduzeće negdje značajno unaprijediti svoje poslove koji se tiču odlaganja otpada i naravno zaštite životne sredine u Nikšiću, budući da će omogućiti i brži i efikasniji odvoz smeća i da ćemo doprinijeti negdje ljepšem i urednijem izgledu našeg grada. Ovo je još jedan primjer konkretne podrške Evropske unije za zdraviju, čistiju i zeleniju okolinu. Ovakvi projekti su od velikog značaja za naš grad jer djeluju podsticajno u sticanju novih znanja i vještina i u krajnjem u njihovoj implementaciji, kazao je predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević i dodao da se sa novim investicijama i ulaganjima stvara novi i povoljni ambijent za djelovanje komunalnog preduzeća. Ovaj projekat je takav da nam nudi sve to, da usvojimo određena znanja i da ih konkretno primjenjujemo sa određenim sredstvima za rad koja kroz projekat dobija naša opština i naše komunalno preduzeće, tako da mogu da kažem da će opština ostati i dalje otvorena za ovakvu vrstu projekata, da ćemo se truditi da napredujemo onako kako je to potrebno na putu pristupanja prema Evropskoj uniji i da se zahvalim naravno našem NVO sektoru koji sve to uspješno potpomaže ovakvim vidom svojih aktivnosti, tako da ćete našu podršku svemu tome uvijek imati i naravno moramo se potruditi svi zajedno da naše komunalno preduzeće iskoristi ova sredstva za rad koja je dobilo i da negdje i mi i bez ovih projekata djelujemo progresivno u tom smislu da stvorimo bolji ambijent da naše komunalno preduzeće radi što bolje. Prekogranična inicijativa za zaštitu životne sredine predstavlja jedan od najvažnijih projekata u oblasti zaštite životne sredine. Ukupna vrijednost projekta iznosi 584.681 eura sa udjelom Evropske unije od 317.000 eura bespovratnih sredstava. Najbolji evropski projekti su oni u kojima vidimo trenutne konkretne benefite za ljude. Ovo vozilo će povećati kapacitet za sakupljanje otpada javno-komunalnog preduzeća i pomoći će stanovništvu Nikšića da živi u čistijoj životnoj sredini. Dotrajala mehanizacija je jedan od ključnih problema sa kojima se suočava komunalno preduzeće. Vrijedna donacija vozila u iznosu od 132.000 eura je od ključnog značaja za poboljšanje kvaliteta usluga prikupljanja otpada u našem gradu. Mi možda imamo jednu najzastareliju tehniku, a drugi smo grad u državi našoj i da zavređujemo i da veća ulaganja ne samo kroz donaciju nego i kroz druga, da kažemo, finansijska sredstva iz drugih izvora. Projekat Prekogranična inicijativa za zaštitu životne sredine ima za cilj jačanje kapaciteta institucija koje se bave zaštitom životne sredine i informisanje stanovništva o značaju unapređenja sistema upravljanja čvrstim otpadom i usklađivanje sa standardima Evropske unije u ovoj oblasti. Uz podršku lokalnih vlasti i komunalnog preduzeća, ovaj projekat će doprinijeti ostvarivanju ciljeva održivog razvoja i stvaranju zdravije i čistije sredine. Zaključio je Veselin Šturanović, izvršni direktor nevladine organizacije Force Montenegro.